sednete i naručite piće. Od tri izlaska bar u jednom slučaju nećete dobiti fiskalni račun. Nažalost, siva ekonomija ima udeo od čak 30% u bruto domaćem proizvodu Srbije. Prevedeno, svaki izdat fiskalni račun znači plaćen PDV. Plaćen PDV, puniji budžet. Puniji budžet, novac za ono što građani očekuju od države. Bolji putevi, čiste bolnice, dobre škole. Kod nas izdaje nekih 4 miliona računa dnevno. Dakle, vrlo je verovatno da će broj izdatih računa skočiti. Prema našim istraživanjima, 40% građana kaže da ne vidi direktnu štetu od sive ekonomije, što je po našem mišljenju pogrešan stav. Dakle, siva ekonomija negativno utiče na sve nas kroz lošije usluge koje dobijamo od države. Za bolju uslugu nagradna igra. Sa 10 fiskalnih računa, svaki sa iznosom preko 100 dinara, idete u poštu po kovertu, onda 23 dinara za poštarinu, pa čekate izvlačenje u martu za stanove, automobile, putovanja i tehničku robu. Račun se uvek uzima, kao u svetu, u inostranstvu, automatski račun ide uz novac. Jel biste učestvovali u nagradnoj igri? Ne bi. Zašto? Zašto ne verujem u nagradne igre. Tetka moja skuplja, pa ja njoj dajem papire to. Čemu se tetka nada? Pa nada se nekoj nagradi, sad ćemo vidjeti koja će biti. Pa šta me to interesuje? Ivan Radak iznali da kaže da država ne može da zameni svoju ulogu nagradnom igrom i da je za suzbijanje sive ekonomije mnogo važniji nacionalni program. Nagradna igra je samo jedna od 68 mera. One mere od kojih mi očekujemo da budu efikasne, posebno u suzbijanju sive ekonomije, jesu reforma inspekcija, unapređenje rada sudova, bolje procesuiranje tih situacija. Sa 10 ovakvih fiskalnih računa možete da učestvujete u nagradnoj igri. U Srbiji postoji 2,5 miliona porodice. Ako bi svaka peta učestvovala u nagradnoj igri, vaše šanse da dobijete stan su 1 prema 500.000. Sa 5 stanova one skaču na 1 prema 100.000. Deluje da su šanse male, ali iste takve šanse je imao Leicester da postane fudbalski prvak Engleske. I uspeo je. Za Vesti B92, Uroš Piper.